Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Obeninfo. Ovo su vijesti dana. Održano disciplinsko ročište protiv Gorana Salihovića. Salihović napustio saslušanja tužilaca tužiloštva Bosne i Hercegovine. Ljekari u federaciji najavili generalni štrajk. Još nije utvrđen tačan datum. Očekuje se nalaz Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine u vezi sa ptičjim gripom otkrivenim u Prijedoru. Još se sa sigurnošću ne može tvrditi da otkriveni virus ne ugrožava zdravlje ljudi. U posjeti Srbiji ministar vanjskih poslova Austrije Sebastian Kurz poručio da Austrija želi podržati Balkan na putu u Evropsku uniju. Održano je ročište pred prvostepenim disciplinskim komisijama Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine u postupku koji se vodi protiv Gorana Salihovića, suspendiranog glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tuženi Goran Salihović nije prisustvovao ročištu jer je ročište bilo zatvoreno za javnost. Salihović se usprotivio odluci komisije da saslušanje svjedoka u ovom slučaju tužilaca tužilaštva Bosne i Hercegovine budu zatvorena za javnost, nakon čega je napustio ročište. Mi smo tražili da ovo bude javno, znači da ne bude tajno. Komisija je to odbila, rekli smo da neće prisustvovati tajnom postupku i da nam pošalju poziv kad bude javno. Da dođete vi, da prisustvujete, da vidite u suštini, pošto su ovo moji zamjenici i tužioci, koji su dali korektne izjave, da vidite šta je to, zbog čega je ta haranga i linč nastao. Branilac tuženog Rifat Konjić ponovio je kako je suština priče da on i njegov klijent traže javan postupak. Želimo da čujete ove tužitelje koji su danas trebali biti. To su dva zamjenika gospodina Salihovića i dva tužitelja. I da čujete iz njihovih usta šta se dešava. Mi cijenimo njihove iskaze maksimalno korektnim. Mi imamo ih strašno. Dalje, želimo da je u čitavom daljem postupku i učestvujete. To je jedina naša šansa. VD glavnog disciplinskog tužioca Alena Kurspahić rekla je da su svjedoci u potpunosti potvrdili navode disciplinske tužbe. To su tužioci tužilaštva Bosne i Hercegovine, četiri tužioca, Elina Bijuk, Božo Mihajlović, Dubravko Čampara i Mirza Ukeć. Današnji svjedoci, ovo mogu reći, su u potpunosti potvrdili navode disciplinske tužbe i ročište što se ureda disciplinskog tužioca tiče ide prema planu kako smo mi i očekivali. Uporedu s disciplinskim postupkom, tužilaštvo Bosne i Hercegovine vodi krivičnu istragu protiv Salihovića. Suđenje o smjerici pripadnika specijalne brigade MUP-a Republike Srpske pred odjeljenjem za ratne zločine Višeg suda u Beogradu za zločine nad Bošnjacima u Srebrenici ponovo je odgođeno i to za 20. mart. Razlog odlaganja je to što novi pravni zastupnik optuženog Dragomira Parovića, advokat Vladan Stefanović, nije bio u mogućnosti da se upozna sa spisima predmeta i pripremi odbranu za svog klijenta. Optuženi se terete da su u Srebrenici počinili ratni zločin nad civilnim stanovništvom tako što su u hangaru Kravice 14. jula 1995. godine ubili 1313 civila. Na poziv ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića danas je održan sastanak predstavnika policijskih agencija i predstavnika policijskog sindikata na kojem su usaglašene odredbe novog zakona o policijskim službenicima Bosne i Hercegovine. Predstavnici sindikata izrazili su zadovoljstvo sastankom jer je uvažena većina njihovih sugestija ili su otklonjene nedoumice u predloženom nacrtu zakona. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine će nacrt zakona o policijskim službenicima Bosne i Hercegovine uskoro uputiti u daljnju proceduru, saopćeno je iz ovog ministarstva. Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine obavila je provjere na terenu na zahtjev austrijskih kolega da utvrdi da li su selefije iz Bosne i Hercegovine, koje su nedavno uhapšene u Austriji, imale kontakte u Bosni i Hercegovini, izjavio je za agenciju Srna direktor SIPE Perica Stanić. On je rekao da je SIPA obavijestila austrijsku policiju o svojim saznanjima i da više nema aktivnosti u vezi sa ovim pitanjem.
U intervju za Slobodnu Evropu ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov rekao je kako su glasine o mogućem raspadu Bosne i Hercegovine pretjerane i imaju za cilj da podstaknu tenzije i odvrate pažnju od stvarnih problema. On je rekao da su te glasine često povezane sa referendumom u Republici Srpskoj. Po mom mišljenju, glasine o raspadu Bosne i Hercegovine nisu samo pretjerivanje, one često cirkulišu sa ciljem da se namjerno stvore tenzije u zemlji kako bi se lokalnom stanovništvu i međunarodnoj zajednici skrenula pažnja sa istinski važnih problema vezanih za socijalni i ekonomski razvoj, sigurnost i radikalizaciju. Dozvolite mi da vas uvjerim, vlasti Republike Srpske su u potpunosti posvećene sprovođenju Dejtonskog sporazuma, ne dovode u pitanje principe tog sporazuma i aktivno ih promovišu postupajući isključivo u skladu sa principima demokratije i unutar lokalnog pravnog okvira. Danas je u Mostaru održana sjednica Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora, a glavna tačka dnevnog reda je bila usvajanje programa rada Glavnog vijeća u ovoj godini, posebno poslije izvještajnog sabora koji je bio prije nekoliko sedmica. Novinari su nakon sjednice predsjednika HNS-a Božo Ljubića upitali i to da li promjena izbornog zakona isključuje prioritet federalizacije. Ljubić je kazao da suštinski Bosna i Hercegovina može postati održiva dugotrajno samo kao država ustrojena na federalni način, a to podrazumijeva simetrični federalizam gdje će sva tri naroda biti tretirana na isti način kada je riječ o administrativno-teritorijalnoj organizaciji zemlje. Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije najavio je početak aktivnosti oko otpočinjanja generalnog štrajka doktora medicine i stomatologije na području Federacije, a građane mole za razumijevanje i strpljenje ako do toga i dođe. U saopćenju za javnost navode da je odluka o tome donesena na hitnoj sjednici Upravnog odbora Saveza sindikata obzirom na stalno odgađanje početka pregovora sa Savezom strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine. Federalna vlada je dala ovlaštenje i zadužila Federalno ministarstvo zdravstva da otpočne pregovore sa nama, ali to se nije desilo i još čekamo poziv. Na sve moguće načine pokušali smo izbjeći situaciju da dođe do organiziranja generalnog štrajka i iscrpili smo skoro sve mogućnosti. Molimo vas za razumijevanje ako do njega dođe. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske očekuju rezultate nalaza iz referentne laboratorije Veterinarskog fakulteta u Sarajevu kako bi se potvrdilo da ptičija gripa otkrivena u jednom domaćinstvu u prijedorskom naselju Tukovi ne ugrožava zdravlje ljudi. Jutros je državni ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović kazao da je riječ o prekograničnom utjecaju jer u Hrvatskoj ima više žarišta ptičije gripe. Nalaz će po riječima direktora Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine Ljubomira Kalabe biti gotov u naredna 24 sata. Čekamo nalaz da vidimo koji je potipen. Nadamo se da će biti večeras ili najdalje sutra ujutru. Nadamo se također da će biti ovaj N8 koji je bio u svim zemljama u okruženju i u Europi, koji po standardima i izvještajima Svjetske zdravstvene organizacije do sada nije prelazio na ljude. Evo, naše je da pričekamo nalaz pa da onda razgovaramo o tome. U nastavku Oben Infa prvi ovosedmični Vox Populi Mimo. Izvoli. Hvala lijepa, Rasime. Poštovanje, dragi gledaoci, nikako ne shvatam, ne ide mi u glavu, da i dalje možemo sjediti i gledati kako gomila zalutalih u segment zvani politika ovdašnja i dalje radi šta i kako hoće, a svi šute. Ljudi moji, sva priča o njihovom vladanju stanje u činjenicu da je najniža penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine 316,17 maraka, da je najniža plata 410 maraka, a nekakvim delegatima za odvojeni život dodatak je 800 maraka. Samo da podsjetim da su prošle godine već podignute naknade koje su iznosile 350 mjesečno, bez da bilo koga briga da li taj odvojeni život, odnosno taj mjesec, imaju sjednicu ili ne. Koliko uzimaju mjesečno, imaju rasponu, slušajte, od 2500 do 3200 je plata. Uz to ide paušal od 240 maraka, 800 maraka za odvajanje, topli obrok, prijevoz, sve tu. Prosječna plata u Federaciji je zbog toga i veća, jer nam takvi dižu prosjek, a ona iznosi 870 maraka.
A na sve to dodaj da su mlatili praznu slamu čitavu godinu dana i da su u 2016. usvojili, vjerovali ili ne, 11% planiranih zakona. A u vrhu države polemike oko revizije tužbe protiv Srbije za agresiju i genocid pred Međunarodnim kaznenim sudom. Izjava koju je tim dao, povodom dao član predsjedništva Bosne i Hercegovine i prvi u Bošnjaka, kako sebi voli tepati, jer svi Bošnjaci valjda moraju biti pod skutama stranke demokratske akcije, jer ako nisi, onda su otpadni kod vjere. Elem taj i takav gospodin Bakir Izetbegović reče, parafraziram, očekuje nas u slučaju pokretanja spomenute revizije najveća kriza u post-Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. A jel, gospodin Izetbegović, kriza, kažete? Koga to očekuje najveća kriza? Možda vas i okupljene oko vas? To sigurno ne. Vas neće dotačiti. Niti k od krize, kao što vas nije doticalo ni s početka 90. Zna se, gospodine Izetbegoviću, koga bi dotakla ta kriza. Sve one koji već 2,5 decenije kriziraju radi vas i politike koju vodite vas trojica na čelu narodnih ili nacionalnih stranaka. Narod obični, puk, jadni, koji je već debelo u krizi, tako da bi ta spomenuta bila samo nastavak životarenja koju ste im zajedno sa kolegama, liderima nacio-stranaka servirali za sve ove godine. Šta je vama kriza, vama i vama sličnim? Objasnite već jednom koja i kakva kriza. U krizi sam od 92. 25 godina smo u krizi, ali vi i vama slični niste. Zato ili radite taj posao više kako treba ili nas pustite da kriziramo i bez vaše najave još veće krize. Ima li ikakve šanse da nas poštedite tih kriza i najava ratova? Čim vam se malo zaljulja položaj, eto te priče. U krizi jesmo, ali toliko zaostali nismo, vjerujte. Jer ponavljam, svi vi i vaše stranke nemate razliku ili imate oličenu u stilsku sliku ili prikaz koji kaže kakva je razlika između stranaka u Bosni i Hercegovini svih, uz dužno poštovanje vama, dragi gledalci. Razlika je takva kao kad stavite pregradu u septičku jamu i sa jedne i sa druge strane isto. Vraćamo se obin info. Delegacija Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koju predvodi predsjedavajući Denis Zvizdić, sutra će boraviti u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Kao uvertiru za ovu posjetu, Zvizdić je danas naglasio unapređenje ekonomskih odnosa i prosperitet Zapadnog Balkana. S druge strane, želimo naše ekonomske odnose sadržajno da unaprijedimo. Naša trgovinska razmjena je u ovome trenutku na razini nekih 330 miliona konvertibilnih maraka, ali smo sasvim sigurni da postizanjem određenih sporazuma ili izmjenama i dopunama određenih rješenja koje će omogućiti privrednicima jedne i druge države da kvalitetnije i bolje srađuju, tu razinu naše trgovinske razmjene možemo u narednih godina sigurno povećati na nekih 450 do 500 miliona konvertibilnih maraka i u konačnici ostvarit ćemo suradnju po pitanju evropskih i NATO integracija, obzirom da Crna Gora se nalazi u samoj dinamici par koraka ispred Bosne i Hercegovine. U Beogradu je u poslijepodnevnim satima održan sastanak ministra vanjskih poslova Austrije Sebastijana Kurca sa srbijanskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Kurc je ocijenio da je Balkan područje na kome su tenzije česte, ali da je važno da region očuva stabilnost. Kurc i Vučić su razgovarali o migrantskoj krizi i stanju u regionu. Kurc je izrazio zahvalnost za učešće Balkana, posebno Srbije, u pomoći u trenutku kada je kriza bila na vrhuncu i kada su izbjeglice željele da stignu do najrazvijenijih evropskih zemalja. Retki su ljudi koji poput Sebastijana posvećuju pažnju uopšte ovom regionu i našoj zemlji. On to čini i savjesno i često i uvijek je, rekao bih, to u interesu i u korist i građana Srbije, ali i svih ostalih naroda u našem regionu. Također, u poslijepodnevnim satima je na zahtjev Japana, Južne Koreje i SAD-a počelo vanredno zasjedanje Vijeća sigurnosti UN-a. Glavna tema razgovora je jučerašnje lansiranje balističke rakete u Japansko more od strane Sjeverne Koreje, što su njeni susjedi, ali i SAD i Evropska unija shvatile kao provokaciju i oštro osudile. Na sastanku se očekuje usaglašavanje zajedničkih daljnjih koraka i sankcija prema Sjevernoj Koreji od strane međunarodne zajednice.
Jedna turska kompanija proizvela je višenamjenski mini tank na daljinsko upravljanje, koji bi mogao postati revolucionarni faktor u sektoru sigurnosti i odbrane. Riječ je o proizvodu koji bi mogao biti korišten u antiterorističkim operacijama i spriječiti stradanja pripadnika snaga sigurnosti s obzirom da se njime upravlja daljinskim upravljačem dometa do 200 metara. Kontrolni upravljač mini tenka ima bateriju kapaciteta rada od 8 sati, a sam tank može nositi teret od 100 kg. Pod tim teretom se kreće brzinom od 6 km na sat. Od dodatne opreme može nositi teški mitraljez i sistem sa kamerama za noćne uslove. Vraćamo se u zemlju. 50 stranih studenata, nastavnika i saradnika iz različitih zemalja boravit će tokom ljetnog semestra ove akademske godine u Sarajevu. Tim povodom danas je organizovan dan dobrodošlice. Ovo je prvi put da organizujemo za ljetni semestar, s obzirom da kroz novi program Erasmus Plus imamo dosta studenata koji dolaze ove godine. Oko 50 njih dolazi, dakle studenata, nastavnika i saradnika sa partnerskih univerziteta iz Evropske unije. I za kraj vremena, sutra u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne sunčano, u većem dijelu Bosne prije podne će po kotlinama biti magle ili oblake. Od sredine dana u cijeloj zemlji sunčano, najviša dnevna temperatura većinom između 2 i 7, a na jugu zemlje do 14 stepeni. Kolega Adis Hadžić donosi sportski pregled vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.